U okviru manifestacije koja je posvećena sovama u šarama, u koncertnoj sali Narodnog muzeja muzička škola Slobodan Malbaški priredila je koncert pod maskama. Na muzičkoj večeri Solvembar u čast mudre ptice Kikinđanima se predstavilo 19 učenika od 1. do 6. razreda i to na svim instrumentima zastupljenim u ovoj obrazovnoj ustanovi. Nama je izuzetno drago što od početka organizovanja ove manifestacije smo u stvari deo priče. Deca su uzbuđena, pripreme su ozbiljne, kompozicije koje ćemo večeras čuti su od baroka do 20. i 21. veka, znači obuhvataju kompozitore tih epoha. Ja bih da se zahvalim i nastavnicima i učenicima koji ulažu jako veliki trud, a samim tim i našoj publici, najvećoj podršci roditeljima. Koncert pod maskama samo je jedan u nizu programskih sadržaja koje turistička organizacija grada Kikinde uz podršku lokalne samouprave realizuje tokom celog novembra ili kako to Kikinđani vole da kažu, Solembra.